Grazie, onorevole Borzan. Jučer smo imali priliku slušati povjerenika Europske komisije, gospodina Tonija Borga, kako nas uporno uvjerava da nismo sposobni razumjeti koliko je prijedlog Komisije o biljnom reprodukcijskom materijalu dobar i potreban. Budući da pitanje biljnog reprodukcijskog materijala povlači za sobom pitanje bioraznolikosti, prirodnih i kulturnih posebnosti, smatram da je krajnje neodgovorno u ovako kratkom postupku krenuti u sveobuhvatnu regulaciju tog opsežnog područja. Dosadašnjih 12 regulativa pokazalo se uspješnima u praksi. Zamijeniti ih jednom je vrlo zahtjevan posao koji traži vremena. Odgovarajući prijedlog sigurno nije ovaj koji je pred nama. Ima niz propusta poput izostavljanja sektora šumarstva, pogodovanja velikim proizvođačima, uvođenja kompliciranih procedura itd. Komisija mora shvatiti da ne može jednostrano donositi odluke te da mora uvažiti glas Europskog parlamenta, odnosno glas europskih građana. Zato pozdravljam ovaj prijedlog da se ovo izvješće vrati Komisiji na doradu te da se usvoji u sljedećem mandatu. Hvala. Grazie, onorevole Záborská. Grazie, signora Presidente. Obidva výbory, ktoré sa navrhovanými nariadeniami o produkcii rastlinného rozmnožovacieho materiálu zaoberali, ho odmietli. Odmietavé stanovisko bolo vo výbore pre poľnohospodárstvo schválené